بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu Jalla Vala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu uzvišenom i dolikuje. Neka je Allahu salavat i selam na njegova poslanika i miljenika Muhammeda, Mustafu sallallahu alihi wa ala alihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve njegove drugove ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahu Jalla Vala se utječemo od znanja koje ne koristi, utječemo mu se od dove koja se ne prima i utječemo mu se od nezasite duše. Molimo ga Subhanahu wa Ta'ala da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život po njemu uskladiti i time ga popraviti, a doista je Allah Jalla Vala sveznajući, svemogući i mudri. Dobrodošli u treće predavanje o najboljem insanu, najboljem stvorenju koje se ikada pojavilo na Dunjaluku. Evo već treći skup govorimo o poslaniku Muhammedu sallallahu alihi wa alihi wa sallam i jednom od razloga zašto ga vjernici trebaju voljeti najviše, pa čak i od sebe samih, više da ga vole i od sebe samih. Na prvom predavanju, koliko se sjećate, a onima koji nisu bili, da ponovim, čovjek se u osnovi na Dunjaluku voli zbog tri razloga, iz tri razloga, četvrtog nema, pa se voli ili zbog jasnog, vidljivog interesa ili jasne, vidljive, dakle spoljašnje ljepote, ili zbog unutrašnje ljepote, odnosno lijepih jeli vrlina, osobina, prefinjenog morala, karaktera, ili zbog dobročinstva koje nam ta osoba čini. Pa vidjet ćemo da sve ovo troje, sva ova tri razloga i to na najvisočijem stepenu nalazi se kod Muhammeda Mustafe sallallahu alihi wa alihi wa sallame. Bio je najljepšeg izgleda, također najljepšeg ponašanja. Za njega je Allah dželle vale, Allah, gospodar svih svjetova, iznad Arša, iznad sedam nebesa rekao: "Wa innaka la'ala khuluqin 'azim." Doista si ti, o Muhammede, na posebnom stepenu morala. Pa je bio, dakle, posebnog lijepog ponašanja, sa svima se najljepše obhodio i također ne može se pobrojati, ne može se izmjeriti nikakvom mjerom dobročinstvo koje je učinio prema svome ummetu, prema nama i drugim njegovim sljedbenicima. Zbog toga vjernici i vjernice trebali bi Allahovog poslanika Muhammeda alihi salatu sam nakon Allaha dželle vala da najviše vole i od svojih porodica i od svojih imetaka pa čak i od samih sebe. Da bismo ga voljeli i da bismo ga slijedili, moramo ga upoznati. Moramo ga upoznati. Čovjek da bi nešto volio, da bi to prihvatio, usvojio i nakon toga nastojao da bude što bliži toj osobi ili nečemu, dakle, mora da se upozna s tim. U tom cilju, dakle, govorimo o Allahovom poslaniku Muhammedu alihi salatu sam, da vidimo koliko je Allah dželle vala milost nam ukazao. Zasigurno, Allahova dželle vala najveća milost prema nama, ljudima, jeste poslanstvo Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Nema veće blagodati. Nema veće blagodati, nema veće Allahove milosti po nas od slanja Muhammeda sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam sa objavom Kur'an i Kerimom. Kao što je Jalla Vala i rekao: "Vama arsalnake illa rahmetan lil alamin." A doista mi te nismo poslali osim kao milost svim svjetovima. Mi smo te poslali kao milost svim svjetovima. Pa Allahov poslanik Muhammed sallallahu alihi wa alihi wa sallam najljepše se obhodio prema svima ljudima. Ma o kome se radilo, o vjernicima, nevjernicima, dobrim vjernicima, lošim vjernicima, čak licemjerima, čak neprijateljima, čak ratnim zarobljenicima, čak židovima, kršćanima, sa svima, sa djecom, sa omladinom, sa starima, sa bolesnima, sa iznemoglima, sa nemoćnima, sa jetimima, sa siročadima, sa udovicama, sa svima. I zbog toga su svi bili u njegovoj blizini. Zbog toga je svaki od njih htio da posjedi s njim. I kada bi razgovarao s njim, pomislio bi da njega Muhammed sallallahu alejhi ve sellem najviše voli. Poznata su vam predanja i kazivanja o tome. Svaki ashab kada bi sjedio sa Allahovim poslanikom alejhi salatu vesselam, razgovarao bi, gledao bi ga u oči, ne bi okretao svoje lice od njega, smiješio bi mu se toliko da bi svaki od njih pomislio da njega poslanik alihi salatu sam najviše voli.
takav je bio sa svima. Takav je bio sa svima. Međutim, s vremena na vrijeme postojale su skupine s kojima se više družio iz potrebe njihove ili potrebe Allahovog poslanika alihi salatu sam za njima i kasnije islamskog ummeta od njih. Konkretno, od svih ljudi ponajviše se družio, dakle od svih kategorija ljudi ponajviše se družio sa omladinom. Znajući, ha? Da, svijet ostaje na mlađima, kako kažu. Znajući koliki je potencijal omladina. I poznato nam je dobro, čak je bio dječak Usama ibn Zaid, a njega je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam zajedno sa svojim unukom Hasanom, na jedno koljeno bi stavio Hasana, a na drugo stavio bi Usamu ibn Zaida. I kasnije, skoro pred svoju smrt, družio se sa Usamom, da bi kasnije Usama nakon njegove smrti uradio što je uradio, poveo vojsku sa 17 godina. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme ponajviše se družio sa omladinom, poznavajući njihov potencijal ili kako bi otkrio njihove talente, kako bi otkrio njihove mogućnosti. Pa pogledajmo nekoliko primjera. Slučaj Ibn Abbas. Poznat vam dobro hadis, biljež ga Tirmizi, Abu Daud i drugi. Kada je jedne prilike Allahov poslanik alejhi salatu prošao pored Ibn Abbas, a Ibn Abbas je bio omladinac, dječačić, kada je preselio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, razilaze se historičari i učenjaci hadisa koliko je imao godina, 13, 14 ili 15. Dakle, maksimalno 15, kada je preselio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Pa jedne prilike prolazi pored njega, zastaje i stavlja ga iza sebe na jahalicu. Je li bio magarac ili bio konj, deva, nije bitno. Uglavnom, staje i stavlja ga iza sebe. Ha, da danas ovi velikodostojnici, gradonačelnici, nekakvi, jeli, prijesednici, da oni stanu pa da uzmu nekoga sa sobom u svoja urnebesna vozila. Čovjek mora skakati u jarak kad naiđu. Kojom brzinom voze, ljudi se sklanjaju s puta. A kamo li da stanu pa da nekoga... Ha, kolika je bila skromnost Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. I ta skromnost poslije se odrazila na Ibn Abbasa. Poznato vam je da Ibn Abbas radijallahu anhuma rekao: dok sam tražio znanje, bio sam skroman. Prolazio sam kroz svašta. Svašta mi se dešavalo, ali kasnije kad sam dijelio znanje, bio sam ponosan. Pa nije se nimalo libio, bio je skroman da ode i da čeka pred vratima drugog ashaba koji je bio manje učeniji od njega. Ali čekao bi pred vratima, pa bi se znalo da i zaspi od dugog čekanja. Pred vratima znao bi da zaspe na pragu, pa bi prašina ga zamela, nabacio vjetar prašinu na njega. Kada bi izlazio Zaid ibn Sabit, zatekao bi Ibn Abbasa pred svojim pragom. Pa nije htio da ga uznemirava, da uznemirava Zaid ibn Sabita, već je čekao da izađe pa da mu postavi pitanje. Koja skromnost. Kasnije i od Allahovog poslanika alihi salocama i umet ga je prihvatio tako da je bio Bahrul Umme, čovjek koji je pokupio sve naučene discipline. Ibn Abbas radijallahu anhuma. Pa ga postavlja iza sebe. Idu. Da bi mu određenog momenta rekao: ja gulam inni uallimu ke kelimat. O mladiću, mladiću, o mladincu, ja ću te podučiti bitnim pitanjima. Pa kaže: čuvaj Allaha pa će i Allah čuvati tebe. Čuvaj Allaha pa ćeš ga uvijek naći uz sebe. Ako budeš nešto tražio, onda traži samo od Allaha. Ako budeš bio potreban pomoći, pomaži se samo sa Allahom. Znaj, kada bi se svi ljudi iskupili da te okoriste u nečemu, ne mogu ti koristiti osim onoliko koliko je Allah ti odredio i zapisao. Kada bi se svi sakupili da ti naude u nečemu, ne mogu ti nauditi osim onoliko koliko ti je Allah odredio. Pera su podignuta, a listovi su osušli. Gotovo. Ali pogledajte kako postupa. Prije svega pokazuje skromno ponašanje prema dječačiću, 13 godina da je imao. Zatim priprema ga za ove bitne riječi. A ove riječi bi se mogle komentarisati u tomovima. Ovaj savjet koji mu je dao. Pa kaže: ja ću te podučiti bitnim pitanjima. Da ga pripremi, da te riječi obrati pažnju na njih, da ih zapamti i dobro razumije. Zatim mu govori ovaj savjet. Isto tako dolazi
I kaže Muazu ibn Džebelu, a pogledajte, sve su velikani kasnije bili, Ibn Abbas i Muaz ibn Džebel i Musab ibn Umeir, ili tako, posebni omladinci. Muaz ibn Džebel, najveći poznavalac halala i harama. Sutra će na sudnjem danu da nosi barjak znanja, sva ulema će iza njega biti. Pa dolazi Muazu ibn Džebelu, kamo sreće da mi na ovakav način postupamo. Dolazi Muazu ibn Džebelu i stavlja mu svoju ruku na rame i kaže, o Muaze, doista te ja volim. O Muaze, drugi put ponavlja, o Muaze, ja te doista volim. Nemoj propustiti da na kraju namaza, da privedeš namaz kraju, a da ne proučiš. Allahumme a'inni ala zikrike wa šukrike wa husni ibadetike. Allahu moj, pomozi me da te se često sjećam, da te često spominjem, da ti mnogo zahvaljujem i da ti iskreno robujem. Ovo je smisao našeg života. Zbog ovoga smo stvoreni, da Allaha iskreno robujemo, da mu se zahvaljujemo na nijemetima, blagodatima koje nam je dao i da ga spominjemo. Ako ga budemo spominjali, Allah će nam stalno biti na umu, njegove blagodati će biti stalno na umu, zahvaljivat ćemo se i činit ćemo mu ibadet. Iskreno. Ali pogledajte kako ga priprema. Prvo, ostvaruje direktni kontakt, da osjeti tu bliskost. Zatim mu kaže, doista te ja volim radi Allaha. Znači, ovo što ti sada reći, ili kad god ti kasnije bilo šta kažem, znaj da je za tvoju korist. Kako da čovjek ne prihvati kada ti osoba koja te voli radi Allaha obznani svoju ljubav, kao što je Allahov poslanik alejhiselam u drugim hadisima i preporučio, ako neko nekoga voli, neka to obznani, neka mu kaže da ga voli radi Allaha, jer doista će to uticati na njihovu dugotrajniju ljubav, dugotrajniju vezu. Pa kaže, doista te ja volim radi Allaha. Zatim mu kaže savjet. Zatim još neke metode Allahov poslanika alejhiselam. Hadis Malika ibnul Huvejritha kaže, došli smo Allahovom poslaniku alihi salatu wasalam, a bili smo mladići približnih godina. Mislim da sam ovaj hadis spomnio. Došli smo kod Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, a bili smo mladići približnih godina i ostali smo kod njega 20 dana. Došli da uče vjeru. Ostali smo kod njega, proboravili kod njega 20 dana. Pa kada je primijetio na nama da smo se zaželili kuće, da smo se zaželili svojih porodica, pitao nas je, koga ste ostavili kod kuće od porodica. Pa smo ga obavijestili. Pa je rekao, vratite se svojim porodicama. Vratite se svojim kućama. I podučavajte svoje ukućane, svoje porodice onome što ste naučili kod mene. Kada nastupi vrijeme namaza, neka vam jedan od vas prouči ezan, a neka vam klanja, predvodi vas u namazu vaš najstariji i klanjajte onako kako ste mene vidjeli da klanjam. Ovaj hadis ima brojne citate, glavnom bilježi ga ima Buharija i Radosne. Pogledajte, Allahu poslanik alihi salacom ugošćavao, i to ne samo jednom, kao što ćemo vidjeti kasnije, dosta mladića ugostio, obezbijedio sve od sebe da ih poduči samo njihovoj vjeri. Pa su proboravili kod njega ne jedan dan, ili dva dana, ili tri dana, koliko gost može uglavnom da ostane, već 20 dana. Za to vrijeme sjedio je s njima i upoznao se toliko dobro s njima da bi primjećivao na njihovim licima o njihove potrebe. Pa kaže, kada je primijetio da smo se zaželili naših porodica na našim licima, pitao je, koga ste ostavili, za kim to toliko žalite, pa smo pojasnili. I nije rekao, ne, kurs traje 45 dana, mora se ostati 45 dana, diplomu moraš dobiti, to će kad zadnje ispit raditi, ne, kaže, vratite se svojim kućama. Odazivao se njihovoj potrebi, vratite se svojim kućama, ali nemojte sjediti skrštenih ruku kod kuće. Znači, ono što ste naučili kod mene, podučavajte svoje ukućane. Kada dođe, zatim im ukazuje na najbitniji ibadet, kada nastupi namasko vrijeme, ezan, treba da se prouči. I zatim šta ih savjetuje? Ono što treba omladinu mnogo savjetovati, da vode računa o starijima. Pa u ovom citatu kaže, neka vam klanja najstariji od vas, neka vas predvodi u namazu najstariji. U drugom citatu stoji najučeniji, ili učenjaci komentarišu ove riječi najstariji, najstariji u ilmu. Uglavnom, ako bismo uzeli spoljašnje značenje, najstariji, i omladina treba dobro da vodi računa o starijima.
Savjetovao ih je na ovakav način da sebi ne umisle da oni zaslužuju to mjesto, da sebe ne stave u poziciju koje nisu dostojni. Dobro vodite računa o starima, jer stati na ovo ovdje mjesto nije lahko. Nije to samo forma. Oni koji stoje na ovom mjestu i oni u prvom safu koji stoje iza imama, oni imaju i druge svoje bitne uloge. Zašto imam stoji ovdje jedini isturen? Zato što nas i u drugim situacijama treba da predvodi isto tako da bude isturen ispred nas. A da mi, kao što u ovom namazu stojimo iza njega i za njegovim pokretima se povijamo, ustajemo, isto tako u drugim situacijama kada nalaže potreba da nas on predvodi i da mu se mi odazivamo, da ga slijedimo. I oni također koji stoje iza imama trebaju da budu najučeniji ljudi. To mjesto treba da se ostavi za njih. Tako je, dakle, došlo u hadisima. I dakle, ne zbog toga samo što je on učio, već isto tako da mu damo do znanja, jeste, dajemo ti mjesto ovdje da stojiš iza imama, ali isto tako kada sutra zatreba, hoćemo da budeš ispred nas, da nas predvodiš. Zato, dakle, pogledajmo kako je Allahov poslanik alejhi selam dao im sve od sebe, hizmetio ih 20 dana da bi ih podučio njihovoj vjeri. Dakle, Allahov poslanik alejhi selam, vidimo iz ovog hadisa, družio se mnogo. I rekao sam vam, čini mi se, na prvom predavanju, po pitanju bilo koje osobe, ukoliko želite njihov odgoj, svoga djeteta, svoje žene, bilo koga drugog, najbolja metoda, možete pitati i reći će vam, govoriti, ima ova metoda, ima ona metoda, najbolja metoda jeste što je god više moguće, više vremena provoditi s tom osobom. To je najbolja metoda. A da mi dođemo djetetu i kažemo uradi to, kad dođem kući ja ću te preslušat, kad dođem kući ja ću te ispitat, nema od toga ništa. Dijete, dok smo mi tu uz njega, ono je dobro, ko bubica, mi okrenemo leđa potpuno drugačije. Zato je Allahov poslanik alihi salat sam najviše vremena provodio. I onda je mogao da ocijeni ko je za šta. Pa je Musab ibn Umeira poslao u Medinu i nimalo nije pogriješio u svom odabiru. Musab ibn Umeir, ambasador Islama, prvi koji je pozivao Islam u Medini, i Allah dželle vala na njegovom rječitom jeziku, lijepim ponašanjem, jeli, otvorio srca Medinjana. Nije bilo kući, a da Islam nije ušao u tu kuću. Pa Allahov poslanik alihi salacom Zejdu ibn Sabitu kaže, o Zejde, nisam nikako smiren po pitanju Jevreja i onoga što mi oni pišu. Ajde Zejde, nauči pismom pa da znamo šta nam pišu. Pa Zejd ibn Sabit za 2 sedmice, za 15 dana naučio hebrejsko pismo. Pa bi kada bi došlo pismo od Židova i Jevreja Allahovom poslaniku alihi salacom čitao mu, i kada bi poslanik alihi salacom htio da im uzvrati, on bi pisao. Zejd ibn Sabit. Zatim pogledajmo trenutak, poseban trenutak. Rijetko danas ima ljudi da vode o tim trenucima omladine, a i takako su bitni. I zbog toga što ne vodi se računa o tim trenucima omladinaca, fesad se širi zemljom. A poslanik alihi salacom dobro je vodio računa o tome. Vodio je računa o mladićima pred ženitbu i mladićima koji su se friško oženili. Znao za njih i odazivao se njihovim potrebama. Ako bi mu dolazili, tražili savjet ili čak u bitci bili, Allahov poslanik alihi salocam pitao bi ih, ispitivao, zatim bi znao čak s bojnog polja da ih pošalje kući. O mladince koji su se friško oženili. Pa Džabir radijallahu ta'ala pripovjeda. Pa kaže, bili smo na jednom od putovanja sa Allahovim poslanikom alejhi salacom, u jednom hadisu. Pa kaže, kada smo se vratili kući, ušli u Medinu, rekao je, ko želi da požuri svojoj porodci, neka ide, neka žuri. Nema potrebe više da bude uz mene, neka ide. A Džabir bio se friško oženio. U drugom citatu, Džabir radijallahu ta'ala pripovjeda, pa kaže, bili smo u jednoj od bitaka sa Allahovim poslanikom alejhi salam. I nakon što je bitka završena, ja sam požurio ka svojoj devi. Uzjahao sam devu i požurio prema Medini kući. A kaže, deva bila nikakva, i hoće i neće, spora. Pa kaže, došao je neko iza mene i podbio devu. Ona se trgla, jurnula, potjerala kao nikad do tada. Okrenuo sam se i vidio Allahovog poslanika alejhi salam. Kaže, kud žuriš? Kud si navalio?
Kus požurio? Kaže, Allahov poslaniče, friško se oženio. Oženio se. Pa ga pita, kako si oženio? Poznat vam ovaj hadis, ima i druge citate. Kako si ženu oženio? Djevojku ili već udavanu ženu? Kaže, Allahov poslaniče, već udavanu ženu. Kaže, što nisi djevojku? Da se igra s tobom i da se igraš s njom. Da se zabavljaš s njom i ona s tobom. Pa poznat vam je slučaj, kaže, o Allahov poslaniče, babo mi je preselio na Uhudu, ostavio iza sebe 9 kćerki, 9 mojih sestara, ja i 9 sestara. Ako bi im doveo djevojku koje su poput njih, samo 10, još veći problem meni. Ko će brinuti o njima? Zato sam doveo već ženu koja je bila udavana, koja zna šta su djeca, imala je iskustva, ima iskustva s djecom, pa kaže, asabt, ispravno si postupio. Zato učenjaci na osnovu ovog hadisa i prakse Allahovog poslanika alejhi salatu selam, njegovih brakova kažu da ukoliko čovjek ima potrebe za već udavanom ženom, ukoliko je korisnije za njegov brak, ima, dakle, postoji osnovana potreba, tada je bolje. A u osnovi je bolje jeli ženiti ženu djevojku. Pa dakle, pogledajmo, Allahov poslanik alejhi salatu selam kaže kud si požurio, pa mu daje svoje mišljenje kakvu ženu treba ženiti. Pa u ovom citatu stoji kada su došli na domak Medine, a nije još bio pao mrak. Nije akšam još spustio se. Rekao je, nemojte žuriti kućama dok ne padne mrak. Ne bi li se žene pripremile za vas? Pogledajte o čemu sve misli. O čemu sve misli Allahov poslanik alejhi salam. Pita ga, kud si požurio, kud tolka hića? Jer je žurba od šeitana, kud si navro? Pa ga ispituje, pa mu daje svoje mišljenje i na kraju vodi računa i o njegovoj ženi. Nek se pripremi, jer žene tokom dana rade mnogo šta, jel nisu u, jel možda lijepom izgledu i sl. Zatim, poznat vam je slučaj u hadisu Ebu Umame al-Bahilija radijallahu talan, kada dolazi mladić i traži u prisustvu ashaba da mu se dozvoli blud. Poslanik alejhi selam sjedi oko njega mnogi ashabi i kaže, dolazi mladić, kako prenosi Ebu Umame, i pita, kaže Allahom poslaniku, Allahov poslaniče, dozvoli mi blud. Ashabi poskakali. Pa smiruje ih. Pa razgovara s njim emotivno i razumski. Pa kaže, mladiću, da li bi volio da to neko čini s tvojom majkom? Da neko blud čini s tvojom majkom? Kaže, ne Allahov poslaniče, Allah me sačuvao toga. Kaže, i drugi ljudi ne bi željeli da se to čini s njihovim majkama. Da li bi mladiću volio da se to čini sa tvojom sestrom? Kaže, ne Allahov poslaniče, Allah me sačuvao toga. Kaže, i drugi ljudi ne bi željeli da se to čini sa njihovim sestrama, pa spominje tetku, pa spominje ženu, i na kraju Allahov poslanik alejhi selam dovi za njega, stavio mu ruku na prsa, na grudi, i dovi da mu Allah subhanahu wa ta'ala očisti srce, da mu sačuva spolni organ, da mu podari bereketa u njegovom životu. Pa kaže, otišao ovaj mladić i nikad se više nije osvrnuo na tu potrebu. Šta bi bilo da su ashabi reagovali? Kakav bi bio ishod? A pogledajte kako je Allahov poslanik alejhi selam, jer zna, dakle, kakvi su mladići, kakvi su omladinci. I dakle, brojni drugi primjer. Zatim, Allahov poslanik alejhi salatu selam mnogo se družio i sa drugim kategorijama. Dakle, sa omladinom ima također jedna kategorija s kojom se također mnogo družio Allahov poslanik alejhi salatu selam. Kategorija ljudi koju većina drugih izbjegava sa svoga praga, svojih kućnih vrata otjerava. Ne voli njihovo društvo. Zato poslanik alejhi selam s njima se mnogo druži i mnogo, mnogo govori o njima. Čak o njihovom ugledu, položaju kod Allaha, vrijednosti onih koji se druže s njima. A to su siromasi i nevoljnici. Potrebni. Mnogi izbjegavaju društvo s njima, tražit će nešto od mene, daću, morat ću mu dati. Morat ću mu dati, pa nisi ovdje radi dunjaluka. Tjeraju ga.
Pa dolazi Allahov poslanik alejhi selam sa objavom od Allaha dželle vala koja također obiluje kuranskim ajetima koji govore o siromasima i njihovim pravima. Kako pomagati siromahe? Iz kojih izvora pomagati siromahe? Koliko je vrijedno pomagati siromahe i koliko je opasno tjerati od sebe siromahe? Zato se Allahov poslanik alejhi selam mnogo družio s njima. Pa možete da vidite samo iz ovih riječi kolika je bila njegova ljubav prema siromasima, miskinima, nevoljnicima. Kada kaže, Allahu moj, poživi me kao siromaha. Usmrti me kao siromaha i proživi me u društvu siromaha. Ne misli se ovdje kao siromaha onoga koji traži. I kuranski ajeti govore dakle onim siromasima koji su zadovoljni svojim stanjem, žive skromno, ne traže, ne uveličavaju svoje stanje, čovjek ne prepoznaje na njima da su siromasi, kao što je došlo jeli, u kuranskim ajetima. Yahsabuhumul jahilu agnija, onaj koji ih ne zna, misli da su imućni, a u stvari su siromasi, skromno žive, nemaju osnovnih uslova za život. Pa kaže, poživi me kao takvog, i usmrti me kao takvog i proživi me u njihovom društvu. U drugom hadisu također kaže Allahov poslanik alejhi salatu sam, Allahu moj, pomozi mi da činim svako dobro i pomozi me da ostavim svako zlo i podari mi ljubav siromaha. Da volim siromaha. Pa kao što rekao, dolazi sa Kur'anom, Allahovom riječju, objavom koja obiluje kuranskim ajetima. Pa, je li tako? Allah dželle vala kaže da se zekat daje siromasima. U 60. ajetu sure Teube, inneme sadaqatu lil fuqara wal mesakin. Odmah i to prve kategorije koje su spomenute. Doista zekat pripada siromasima, nevoljnicima, zatim preostalih šest kategorija. Pa sadaqatul fitr daje se siromasima i nevoljnicima i po ispravnijem mišljenju samo njima, ne drugima od ovih preostalih. Zatim, kefaret, iskup za brojne prijestupe, je li tako? Za, u Ramazanu, ako čovjek počini sa ženom odnos, je li, jedan od iskupa, ako ne može ništa prije, jeste da nahrani 60 siromaha. Pa za zakletvu, dakle, ima iskupa koji se udjeljuju siromasima. Zatim, Allah dželle vala iz petine ratnog plijena propisao je udio za siromahe i brojni drugi izvori odakle treba pomagati siromahe. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala hvali i posebno mjesto u džennetu pripremio za one koji hrane siromahe. Čitajte u suri El Insan s druge strane od 5. do 9. ajeta. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Jel, da mnogo ne uzimamo vremena sa arapskim tekstom. Doista će dobri i čestiti piti u džennetu piće koje je začinjeno kamforom ili kafurom. Piće iz izvora ajne yashrabu biha ibadullah, iz izvora iz kojeg piju samo Allahovi dobri robovi. I to piće koje će izlaziti iz tih izvora oni će sebi vući kako oni hoće. Jer vam je poznato da u džennetu izvori i rijeke nemaju korita. U džennetu nema korita, već rijeka ide, gdje god hoćeš svratiš je sebi, u svoju bašću. Nema korita. Zatim nakon toga spominje Allah subhanahu wa ta'ala šta su radili na dunjaluku pa su zadobili te nagrade. Iz posebnog izvora da piju i da se spomenu kao Allahovi dobri robovi, čestiti. Pa kaže ispunjavali su svoje zavjete. Jufune bin nezr, ispunjavali su zavjete i bojali su se sudnjeg dana, čija će tegoba biti svuda prisutna. Zatim kaže, vajut imune ta'am, i udjeljivali su hranu. Miskinu, siromahu, nevoljniku, jetimu, siročetu i esiru, zarobljeniku, radi Allaha. Govorili su, innema nut'imukum li vajhilla, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Mi vas hranimo samo radi Allaha, Allahovog zadovoljstva, Allahovog lica. Od vas ne tražimo ni uslugu za ovo, neku protu uslugu, niti zahvalnost.
i drugi kuranski ajeti. Na drugoj strani, Allah prijeti onima koji tjeraju siromaha iz svoje blizine. U brojnim kuranskim ajetima. Da ne dužimo, opasni kuranski ajeti u suri koju naši stari nazivaju Ereitellezi. Ma un, Ereitellezi yukezzibu biddin. Vidiš li ti onoga koji poriče sudnji dan, negira sudnji dan? Ko? فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُ الْيَتِيمِ وَلَا يَحُدُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ. To je onaj koji tjera od sebe siroče, jetima i onoga koji ne postiče da se hrani siromah, nevoljnik. Allah dovodi u pitanje njegovu vjeru. Kaže da je to jedan od onih koji poriču, negiraju sudnji dan, ne pripremaju se za sudnji dan, da vjeruju u sudnji dan, ne bi tako potrebne tjerali iz svoje blizine. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, koliko ih je volio, čuli ste. Da je molio Allaha da mu podari ljubav prema njima i molio Allaha subhanahu wa ta'ala da njega učini. Pa da bude što im bliži, da njega učini takvim, da im bude što bliži. Poznati su vam kuranski ajeti u kojima je čak Allahov poslanik alejhi salatu vesselam ukoren zbog njih. U suri Al-Kahf, u suri Al-An'am, kada je sjedio sa ashabima, a poznato vam je, prije svega da kažem, Herakl, kada je upitao Ebu Sufjana, koji je još tada bio nevjernik, još uvijek, pitao je koga slijedi, ko slijedi Muhammeda, da li ga slijede ešrafun nas, najugledniji ljudi, uglednici, velikodostojnici, em du'afa'uhum, ili slabi, pa kaže bel du'afa'uhum. Slabi slijede. Kaže, tako je uvijek bilo sa poslanicima. To su bili uvijek sljedbenici poslanika. Pa i poslanik Muhammed sallallahu alaihi sallam, prvi koji su mu se odazvali i koji su bili najbrojniji u njegovom društvu na dunjalu, koji sutra će biti najbrojniji u njegovom društvu na ahiretu. Prvi će ući u dženeti. Najbrojniji stanovnici dženeta su siromasi. Čućemo hadise. Na početku su bili uz njega siromasi. Pa vam je poznat detalj kad su došli Mekelije, mušrici, i rekli, o Muhammede, mi ne želimo s njima da sjedimo. Mi nećemo s njima da sjedimo. Odvoji posebno mjesto i vrijeme za nas. Nama je iz poniženja da neko dođe izvan Meke i ugleda nas s njima da sjedimo. Mi nećemo s njima da sjedimo. Poznato vam je da su na svaki mogući način nastojali Allahovog poslanika alihi salavcam da odvrate od daveta, od poziva. Pa se spominje u pojedinim predanjima, Allah najbolje zna njihovu vjerodostojnost, da su mu rekli, poželi što god hoćeš, daćemo ti. Žene, hoćeš vlast, hoćeš imetak, što god hoćeš, daćemo ti. Pa nisu mogli, kad nisu mogli da ga osujete, dakle da ga odvrate od poziva, onda su htjeli makar za sebe da ga imaju, poslanika alihi salavcam. Pa je poslanik alejhi selam poželio da tako postupi. Ali opet iz želje da ih poziva u islam, da s njima sjedi više, ne bili se oni odazvali islamu, iza uglednih doće i ostali. Poznato mi je kada u nekom plemenu, u nekoj porodici, glava te porodice ili tog plemena prihvati islam, drugi ga slijede. Prihvataju i oni. Iz te želje htio je poslanik alejhi selam da sjedi sa tim mušricima, da ih poziva. Pa Allah dželle ve ala objavljuje: "Vela tatrudil ladine yed'un rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha." Ne tjeraj od sebe, sura Al-An'am. Ne tjeraj od sebe one koji jutrom i večeri spominju svoga gospodara i želje da zadobiju njegovo zadovoljstvo. U suri Al-Kahf, još stroži ajeti: "Wasbir nafsaka ma'al ladine yed'un rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha." Istrpi svoju dušu, strpi se uz one. Ne odvajaj se od njih. Od onih koji jutrom i večeri spominju svoga gospodara. Pa poslije, Allahov poslanik alejhi selam, kako prenosi Ebu Sejid al-Hudri, kaže, sjedio bi s nama i približio se toliko nama, ne bi se odvajao od nas toliko da su njegova koljena doticala naša koljena. Pa kaže, jedne prilike je sjedio s nama, a kaže Ebu Sejid, znao je samo mene od prisutni. A mi smo bili siromasi, kaže Ebu Sejid. Bili smo oskudno odjeveni.
toliko da smo sjedili jedan iza drugoga da prekrijemo stidno mjesto jedan drugom. Ali zbog toga što smo sjedili jedan iza drugog, nismo mogli svi da vidimo poslanika, ali i sa losom. Pa je sjeo na kraju ili na vidnom mjestu da ga svi možemo vidjeti. Zatim je rekao, hvala Allahu kada mi je dao one uz koje ću smiriti svoju dušu. Hvala Allahu dželle ve ala kada mi je dao sljedbenike, kada mi je dao ummet, kada me ukorio zbog njih da strpim svoju dušu s njima. Zatim ih je obradovao i rekao, o siromašni muhađiri, radujte se potpunim svjetlom sutra na sudnjem danu i ulaskom u džennet na pola dana prije imućnih. Pa je rekao, znate li koliko je pola dana? 500 godina. Siromašni će ući prije imućnih na 500 godina. Zatim, u drugom hadisu, hadisu Ibn Abbas radijallahu anhuma, rekao je da će najbrojniji stanovnici dženneta biti siromasi. Rekao je, vidio sam talatu alel dženne, pogledao sam u džennet, prikazan mi je džennet, pa sam vidio da su njegovi najbrojniji stanovnici siromasi, skromni. A pogledao sam također u džehennem, dat mi je džehennem da pogledam, pa sam vidio da su njegovi najbrojniji stanovnici žene. Najbrojniji stanovnici džehennema jesu žene. U drugom hadisu Usame ibn Zejda kaže, pogledao sam u džennet i vidio da su najbrojniji stanovnici dženneta siromasi, da su već ušli i našli svoje mjesto u džennetu, a imućni su zadržani pred vratima dženneta, još nisu ušli. Čuli ste sada ajete koje je učio Hafiz. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannam. Kada budu nevjernici u skupinama povedeni do džehennema, i kada budu, drugom ajetu kasnije, vjernici u skupinama povedeni do dženneta. Onaj koji zna te kuranske ajete ili koji prati pomno učenja, trebali bismo svi da pratimo, kada nevjernici budu dovedeni do džehennema, futihat abwabuha, odmah otvorit će se džehennemske kapije. A kada vjernici budu dovedeni do dženneta, jel kaže se futihat ili wa futihat? Ima harf wow, veznik, koji ukazuje, dakle, na stajanje, na zastajanje. Neće se odmah, džehennem neće odmah sa mahšera biti bacan u džehennem. Dočim vjernici kada dođu, neće odmah ući. Ući će kada uđe Muhammed, alejhiselam, prvo, zatim će ući muhađiri, siromašni muhađiri, zatim, dakle, kasnije imućni će ulaziti. Zatim, spominje se hadis Ebu Sejida al-Hudrija radijallahu ta'ala, u kojem se navodi rasprava između dženneta i džehennema. Pa je džehennem rekao, Allah će napuniti sa mnom, ili moji stanovnici, stanovnici džehennema jesu džebarun, mutekebirun, oni koji se oholili, oni koji su se uzdizali, oni koji su bili strogi, nepristupačni. A kaže, džennet što se tiče mene, moji stanovnici jesu slabi, nemoćni, iznemogli muslimani. Pa je Allah dželle vala, kako se spominje u hadisu kod Buhari i kod muslima, tada rekao, o džennetu, doista si ti moja milost koju ću ja ukazati kome budem htio. I o džahennemu, doista si ti moja kazna kojom ću ja kazniti koga budem htio. A doista ću vas oba dvojicu napuniti. Oba dvojicu ću vas napuniti, i džennet i džahennem. Pa Allaha dželle vala molimo da nas učini od stanovnika dženneta, da nas sačuva džehennema. Zatim, praktično, Allahov poslanik alihi salatu sam pomagao je siromasima. Pozivao ih je kod sebe na jelo. Pa vam je poznato, govorili smo o tome prošli puta, da tada u početku u Medini te muslimanske zajednice širenja islama, aktivnog podučavanja islamu, da su mnogi dolazili sa strana da uče. Pa bilo i onih koji nisu imali svojih porodica, nisu imali imetka da sebi obezbijede tu kuću, pa su boravili u mesdžidu, poznati kao ehlo sofa. Pa bi Allahov poslanik alihi salacom, kada bi došlo vrijeme obroka, ručka, večere, dovodio druge svoje imućne ashabe i govorio, ti uzmi tog, ti uzmi tog, ti uzmi tog. Kada bi ostalo siromašnih u mesdžidu,
a ne bi bilo više imućnih da ih uzmu, svako je odveo, poslanik alejhi selam bi vodio o sebi sve one. Znao bi sebi voditi po destercu, pa bi dolazio i govorio, o Ajša, iznesi nam šta ima hrane, pa bi iznijela. O Ajša, iznesi nam pića šta ima, pa bi iznijela. Zatim, kada bi vidio siromahe, kada bi došli sa strane siromasi, kao što vam je poznato, spominje se u hadisu jedne prilike, poslanik alejhi selam je sjedio sa svojim ashabima, podučavao ih, obraćao im se, pa je došla skupina oskudno odjevenih, obučenih muslimana. Spominje se iz plemena Mudar. Pa kaže, prenosioc, vidio sam da se namrgodilo lice Allahovog poslanika alejhi selam. Teško mu je bilo kad ih je ugledao. Pa je naredio Bilalu da uči ezan. Ali nije ezan kao ovaj. Već bi Bilal učio es-salatu džamija, es-salatu džamija, tako se zvalo. Svi na namaz, svi na namaz. Kada bi Allahov poslanik alejhi selam htio da dostavi neku bitnu odluku, bitnu vijest da prenese, ili da pozove muslimane u nešto, na takav način bi se pozivali. Klanjao je dva rekata, zatim ispeo se na mimber i pozvao nakon proučenih poznati ajeta koji se uče prije ili na početku hutbe, pozvao je muslimane na udjeljivanje. Pozvao je muslimane na udjeljivanje da se udjeli tim novim. Pa su počeli da donose. I kaže kako se dvije gomile kamare, kako se povećavale, tako se i razvedrlo lice Allahovog poslanika alejhi selam, počelo je da svijetli, subhanallah, ali spominje se detalj da je bilo ljudi koji su donosili pola datule. Mi se pozivamo na udjeljivanje, mnogi od nas prođu. Možda se i stide da dadnu marku. Kaže, prenosijac, vidio sam čovjeka da je donio pola datule. U drugom hadisu se spominje također da je sjedio poslanik alejhi selam, pa je došao jedan čovjek u mesdžid. Isto tako oskudno obučen. Donji dio kratak i također gornji dio pohaban. Pa je poslanik alejhi selam pozvao na udjeljivanje. Pa su počeli da udjeljuju, pa i taj čovjek skinuo sa sebe gornji dio i odao. Kaže, ne ti, ti uzmi svoj dio. Ti nećeš. Subhanallah. Isto na jednom mjestu u Zavidovićima, išli smo da posjetimo jednog brata, čuli teško stanje. Teško stanje. Možda neki od vas ga i znaju. Alhamdulillah, Allah mu je popravio stanje u boljem. Ali tada nije imao gdje da stanuje. Šumu je iskrčio, skinuo dio tog brda da sebi napravi kuću. I to nije kuća, već je to, braćo, zemunica. Pola te kuće, možda 3 sa 4 soba. Pola je od cigle, jedinice, a pola je od asaka. Ja i jedan hadžija, kad smo došli, to je na kraju gore, jedva smo se uspjeli. Blato, zima bila. Došli, nema ga kod kuće. Izađe žena, žena bolesna. Na papiru ima da je bolesna. Gdje je? Kaže, nema ga. Zovi ga, kaže, kad bi ja imala kredita, bi njega razvala. Nema ni kredita. Daj broj, mi ćemo nazvati. Pa je hadžija nazvao, kaže, bio sam podmakao, ali to me. Eto me za 10-15 minuta. Vraća se i kaže, kud si išao, gdje si išao? Ali pogledajte, dijelo možete shvatiti kako mu je stanje bilo. Kaže, gdje si? Kaže, otišao bratu koji ima 9 djece da mu kupim vreću brašna. Živi u zemunici. Nema struje, braću. Finđan, fitilj i zapali. Nema vode. Kaže, otišao da kupim svome bratu vreću brašna. I daje nama, kaže, evo od mene 10 maraka da stavite za pomoć drugima. Poput ovih ashaba, skida sa sebe i kaže, evo i od mene. Kaže, ne, za tebe, ovo mi za tebe prikupljamo, nemoj ti. Zatim, Allahov poslanik alejhi selam, kada bi bilo zatraženo od njega, ovo su sve primjeri kada ashabi nisu tražili. A kada bi neko od njih zatražio, bilo ko, kada bi od poslanika alejhi selam zatražio, poslanik nikoga ne bi odbio. Nikoga ne bi odbio. Ako Bog da, doće tema kako se ophodio spram neukih, spram početnika u islamu, spram onih koji su živjeli u pustinji, pa kada bi dolazili ne bi znali edeb, kako se ponašati. Pa poznato je slučaj onog Arabljanina kada ga je potegao
od pozada toliko da mu se ucrtao ogrtač ovdje, skoro da je počela teći krv, pa se okrenuo i nasmijao. To što je, što treba, kaže, daj mi od imetka koji nije tvoj, koji ti Allah dao, nije tvoj, ni tvoje babovine, nije tvoja babovina. Pa kaže, dadnite mu. Davaj. Dakle, nije zatraženo, kako kaže Džabir ibn Abdillah, radijallahu anhuma, od Allahovog poslanika, alihi salacom, ništa, a da to njemu poslanika, alihi salacom, nije ni dao. Čak na drugoj strani, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam zabranjivao je svojim ashabima, ma ko oni bili, ma o kome bila riječ, da uznemirava bilo kojim vidom uznemiravanja siromaha. Pa kaže Omeru, a dobro znate ko je bio Omer? A? Kaže se, spominje se kada je bio na konju na devi, da mu dole noge, a? Taru po podu, koliko je bio Omer? Kaže, Omere, ne idi do crnog kamena ukoliko oko crnog kamena ima siromaha koji se ne mogu tiskati s tobom, Omere. Već samo pokaži prema crnom kamenu i hajde dalje. Omere, nemoj da ideš da tiskaš od sebe siromahe, da ih uznemiravaš. Ako ima siromaha, Omere, blizini crnog kamena, bježi. Samo pokaži i nastavi dalje. Od tih siromaha, nevoljnika, potrebnih, opet ima jedna posebna kategorija koju je poslanik alejhi selam posebno izmetio. Dakle, krug sve uži i uži. Koju je posebno izmetio. A danas malo ljudi vodi računa o njihovom stanju na jednoj strani ili na drugoj strani ima onih koji zloupotrebljavaju njihovo stanje. Jetimi i udovice. Jetimi i udovice. Allahov poslanik alejhi selam posebnu pažnju je posvećivao njima. Zašto? Zato što je to najslabija, najnemoćnija kategorija ljudi. Šta će jetim? A jetim je dijete koje izgubi oca. Samo oca. Misli se na dijete, bilo muško ili žensko, koje izgubi oca prije godina punoljetstva. Šta će takvo dijete, pogotovo žensko, kako da od sebe odagna nepravdu? Zulum koji mu se čini. I također udovice. Međutim, ovdje se ne misli na udovice koje su imućne. Ne. Kada se kaže pomaganje jetima i udovice, misli se na siromašnu ženu udovicu koja je ostala sa svojom djecom. Ne želi da se uda. Želi da vodi brigu o svojoj djeci. Siromašna koja nema familije, koja nema imetka, koja nema kuće. Za pomaganje takve žene ili za ženitbu takve žene došli su hadisi. A ne misli se, dakle, na ko braća otišla jednoj da nacijepaju drva, kad izađe, kaže, njen brat, njen ovaj, njen onaj, kaže, ima kogođe, kaže, mi došli tu, ozdojili se, ko biva da pomognemo udovici, a ona... A, ne misli se, dakle, misli se na siromašnu ženu koja nema nikoga i pogotovo još ima tu djecu siročan u sebi. Poslanik, alejhi salatu wasalam, mnogo vodio računa o njima. I izrekao brojne hadise i posticao svoje ashabe i on praksom pokazao, pa vam je poznato da je većina njegovih žena bile udovice. Većina njegovih žena koje je oženio, Umu Salama, Hafsa, Umu Habiba i druge žene bile su udovice i u poznim godinama. Samo je sa Hatidžom imao djecu, je li tako? Zatim je rekao, ha? Ana wa kafilu lijetimi ke hatejni fil dženne. Ja i skrbnik jetima, ko preuzme brigu nad jetimom, ko bude starao se o jetimu, bit će mu u džennetu ovako. Pa kaže, Hatabi, ko želi najbolje mjesto u džennetu, nema boljeg mjesta od mjesta u kojem će biti poslanik, ali ih sam neka požuri. Pa ashabi su i žurili. Pa je također rekao sličan hadis za ženu. Stoji, za ženu koja se ne uda nakon smrti muža, ostane u svoju djecu, sačuva svoju čednost, ostane u svoju djecu s ciljem njihova odgajanja da će biti s poslanikom alejhi selam ovako u džennetu. Stoji u hadisu. Zatim je rekao, subhanallah, predivan hadis. Hadis zbog mnoštva puteva kojima je došao, mnoštva lanaca, ocijenjen je kao dobar. Čak su neki ga ocijenili vjerodostojnim kod imama Ahmeda, Tirmizi, Ibn Mađe i drugi. Ko pomiluje jetima po glavi radi Allaha. Ko pomiluje jetima po glavi radi Allaha, imat će dobrih dijela onoliko koliko je potrao vlas i kose na njegovoj glavi. Ko pomiluje, Ebu Mamel Bahili radi Allah, ko pomiluje jetima po glavi radi Allaha, sažali se, ne možeš mu nikada nadomjestiti njegovog babu. One
očinske, iskrene osjećaje, ljubav, savjete, ali pokušaj koliko toliko. Pa ukoliko to bude na takav način, radi Allaha subhanahu wa ta'ala, pogledaj, dakle, koje se vape imaš kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa također, kao što rekao, ženio je žene i također brinuo se o porodicama poginulih muslimana. Pa vam je poznato da je rekao poslanik alejhi salatun, ja sam vjernicima preči od njih samih. Zato, budući da sam ja njima preči od njih samih, da su se žrtvovali radi mene, radi poslanice s kojom sam ja došao, kada neko od njih umre ili pogine, dug koji ostane za njih ja ću vratiti. I porodica koja ostane za njih ja ću se brinuti o njima. Vam je poznato kada je Džafer ibn Ebi Talib preselio na Muti. Poznato vam je trojicu vojskovođa da je Allahov poslanik alejhi salatun postao na Muti. Pa jedan preselio, pa drugi preselio. Džafer je bio jedan od njih. Na karakterističan način preselio, ali tako? Držao je barjak Islama desnom rukom, pa su mu ocijekli desnu ruku, pa je prihvatio lijevom rukom, pa su mu ocijekli lijevu ruku, pa je prihvatio, kako se kod nas kaže, sa onim nadlakticama prihvatio je, držao ovako barjak, samo da ostane visoko, da vijori, da ne padne, jer kad padne, zna se, izgubljena bitka, pa je ubijen. Pa kaže poslanik alejhi selam, Allah mu je predočio bitku, pred očima dok je bio na minberu, gledao kako se odvija bitka i kako gine jedan, drugi, treći, zatim dolazi Khalid ibn Velid, jel tako? Allahova sablja. I poslije rekao je, doista je Allah dželle vala Džaferu dao krila da leti po džennetu gdje god hoće. Zbog toga što su mu odsječene jedna i druga ruka. Zatim je otišao Džafer u ovoj poroci, a Džafer je bio njegov amidžić. Džafer ibn Ebi Talib bio je njegov amidžić. Pa je sreo u dvorištu njegovu djecu. Djecu svoga amidžića, Džafera. Počeo da ih miluje po kosi i da plače. Pa je žena Džaferova vidjela i shvatila da je Džafer poginuo. Pa je počela da plače i ona. I da kuka. Ko će se brinuti o nama? Mnoga djeca ostala. Teško stanje. Pa je rekao poslanik alihi salatu sam, zar se brineš? A doista sam ja njihov zaštitnik, staratelj na dunjalku i na ahiretu. Poslanik alihi salatu sam bio je takav. I tražio je od ashaba također da se brinu o jetimima, da se brinu o udovicama, da ispunjavaju njihove potrebe. Pa vam je poznat hadis Ebu Hurere radijallahu ta'ala kod Buharije, kod muslima, u kojem kaže Allahov poslanik alejhi salatun, ko bude ispunjavao potrebu udovice, čuli ste kakve, ko bude ispunjavao potrebu udovice i miskina, on je poput borca na Allahovom putu. Ili je poput onoga koji stalno klanja svaku noć, i to cijelu noć, noćni namaz, i onoga koji stalno posti dobrovoljni post. Onaj koji bude ispunjavao potrebe, hizmetio, služio udovicu i nevoljnika, siromaha. I brojni drugi hadisi, praktično, i riječi Allahovog poslanika, alihi salacom, u kojima je pozivao jel, na dobročinstvo, i također, jel, objava Allaha subhanahu wa ta'ala obiluje također kuranskim ajetima, kako, na koji način se obhoditi prema jetimima, koliko je opasno jesti imetak jetima, siročeta, jel, i slično, da oni koji jedu bespravno imetak da trpaju u svoj stomak vatru. Ko Bog da staćemo ovdje, molim Allaha dželle vala da nam omili govor o njegovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve alihi vesellem, što je god moguće više da se družimo, kako bismo ga što bolje upoznali, kako bismo ga što više voljeli i kako bismo ga što dosljednije slijedili, jer je to najbolji pokazatelj naše ljubavi prema njemu. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Reci, ako tvrdite da Allaha volite, onda mene slijedite. Allah dželle vala, molim da oprosti i meni, vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu wasallam, baraka ala nabijina Muhammed, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.